Novi problemi sa snabdijevanjem gasom na relaciji dvije nadležne kompanije Energoinvesta i preduzeća Sarajevo Gas Istočno Sarajevo, zbog čega je od podne obustavljena isporuka gasa korisnicima. Nedeljko Elek, direktor kompanije Sarajevo Gas Istočno Sarajevo, naš je gost. Gospodine Elek, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, posljednja informacija koju imamo od momenta kada je počela naša emisija jeste da su dva resorna ministra razgovarala i da je dogovoreno da se korisnicima pusti dotok gasa. Pa dobro, ja sad ne znam, ja imam informaciju što sam ja razgovarao sa mojim ministrom Đokićem, je da je obezbijeđen da napokon imamo sastanak sa gospodinom direktorom Energoinvesta, a posle tog sastanka ako nađemo rješenje da pustimo gas, jer mi ne možemo jednostavno. Šta je uzrokovalo ovaj problem? Uzrokovalo što Energoinvest nije on samo odbio da plati, nego je on odbio da primi fakturu. Znači oni moraju prvo da primi tu fakturu koja jeste po ugovoru, a posle toga da uđemo u ove razgovore ili da uđemo u eventualno sudski proces. Ako ulazimo u sudski proces, onda moramo znati da, s obzirom kako je pravosuđe ovde, da će to trajati par godina, moramo definisati odnose u toku eventualnog sudskog procesa, jer ovo je nešto što je na dnevnom nivou. Meni je zaista žao što je došlo do ovoga. Sa naše strane nikad nije bila ucjena, nego upravo sa druge. Ali evo, tu smo da pokušamo da nađemo rješenje. Iz kompanije Energoinvest tvrde da vi zapravo na neki način da ste sami odredili cijenu gasa, budući da nadležna regulatorna komisija Republike Srpske nikada nije potvrdila cijenu koja je utvrđena početkom godine kada smo imali još jednu ovakvu krizu. Je li to tačno? Apsolutno nije. Mi smo 28. juna je regulatorna komisija objavila i potvrdila tu cijenu 14,1. I ta odluka je objavljena u službenom glasniku Republike Srpske. Tako da ja ne vidim zašto oni to tvrde. Vi danas imate izjavu gospodina Vladičića koji je potvrdio, predsjednik regulatorne komisije koji je potvrdio sve ovo. Oni se hvataju za neke proceduralne razloge, kad je objavljeno, da li važi ovako, da li važi onako. Ono što je suština prema mojim informacijama da Energoinvest jednostavno nema novca da izmiri svoje obaveze i da sada pokušavaju jednostavno razno raznim tim manevrima da odlože plaćanje, eventualno da koriste i to sporo suda i sve ostalo, da neke 2-3 godine ne bi plaćali svoje obaveze. Mi to ne možemo da dozvolimo. Jednostavno nije problem da se kaže ok, nemamo novca, ne možemo sad izvršavamo obaveze, da napravimo neki reprogram, neki dogovor uz garanciju vlade i federacije, to možemo. Ali mi sad da uđemo u sudski spor, a da nastavljamo isporučivati gas, to jednostavno nije moguće. Je li vama cilj da uđete u sudski spor? Ne, apsolutno. Pazite, Sarajevo gas živi od transporta gasa prema federaciji. Ovdje je dosta zamjena jedna teza, pogotovo u javnosti, u federaciji, da cijena gasa zavisi od nas. To nema ni apsolutno nikakve veze. Mi samo se bavimo transportom. Ruska federacija, zahvaljujući sporazumu predsjednika, dodika predsjednika Putina, isporučuje po niskim cijenama i Federacije Republike Srpske. Mi vršimo transport. Naša, na cijenu građana Sarajeva, naša usluga je 0,003%. Znači, to je sve ono što je naša uloga. I zaista nema mjesta za ovim stvarima. Ja sam očekivao da ćemo mi imati jednu korektnu saradnju, da ćemo raditi zajedničkim projektima. Mi smo nedavno imali jedan sastanak kome se jedino nije odazvao gospodin direktor Energoinvesta. Su bio direktori BH Gasa, Sarajevo Gasa, Federalnog, sa gospodinom Bajatovićem, generalnim direktorom Srbija Gasa i predsjednikom Dodikom. Nehodi. I gdje smo razgovarali o mogućnostima zajedničkih projekata, da širimo gasnu mrežu. A umjesto toga mi se bavimo sa ovim bez ikakve potrebe. Ne može preduzeće iz federacije koje je potpisalo ugovor svojevoljno stopirati fakturu na osnovu njenog razmišljanja, mišljenja regulatorne komisije. Sama regulatorna komisija kaže da smo mi u pravu. To je danas potvrđeno. Ali ne znam iz kog razloga. Ja mislim da su upravo razlog nelikvidnost, pa ne žele da to kažu zbog politike lokalnih izbora i svega ostalog. Ne možete vi sami tumačiti to.
Ovdje ima, vi imate odluku Vrhovnog suda Republike Srpske koji kažu da odluke regulatorne komisije ne mogu da moraju da stupe danom donošenja. To je sud potvrdio. I sve to sad Energoinvest kaže ne važi, mi imamo svoje tumačenje. I šta očekujete? I onda imate stvar da je ucijenjeno. Mi nikog ne ucijenjujemo. Mi nikoga ne ucijenjujemo. Uprava Energoinvesta tvrdi da ovdje nije ništa sporno i da ovdje nema spornih pitanja, da se sve može riješiti na jednom sastanku. Je li bilo nekih kontakata danas tokom dana? Evo, i razgovor dvojice resornih ministara ukazuje da bi uskoro trebalo doći do nekog sastanka. Ono što je sve sporno, mi smo imali u zadnjih par mjeseci smjenu svih direktora u gasnom sektoru federaciji. To je zbog ove promjene vlasti koja je bila. Svaki direktor kada je stupio na dužnost se javio, upoznali smo se, popili kafu, ručali, imali neke sastanke. Jedino se gospodin Zelenović nikada nije javio. Ja sam inicirao prije dvije nedelje zvanično sastanak s njim koji je on potvrdio i otkazao sat vremena prije početka sastanka. Znači mi nemamo, ja čovjeka ne poznajem. Mi nemamo, to je sramota. I koliko je i njegova, ja prihvatam da je moja, ali jednostavno ne mogu da dođem do čovjeka. Nemamo komunikaciju. Zato mislim da ovdje želi da se napravi neki veštački problem kao sa helikopterom što je bio, pa naravno treba helikopter da gasi saobraćaj. Požar. Naravno da treba ovdje teče saobraćaj normalno gasni i da mi isporučujemo gas federaciji. To je naš interes. Zašto to neko stopira svojevoljnim tumačenjem odluke regulatorne komisije? Pa niste vi sud. Predajte na sud, nek sud odluči. Ali ne možete vi reći, e, ja to tako mislim. Pa evo, mislim ja drugačije, šta ćemo sad? Evo, nakon što odete iz našeg studija, ići ćete u studio jedne druge televizije, pa ćete imati priliku da se upoznate, budući da prema najavama da ste obojica gosti u istoj emisiji. Jeste li gosti u isto vrijeme? Ja bi više volio da smo gosti ovdje kod vas. Dobro, bit će prilike možda nekom drugom prilikom da vas ugostimo obojicu, nadamo se u nekim malo boljim okolnostima s pozicije korisnika gasne mreže u oba entiteta. Jeste li spremni vi inicirati neki sastanak, evo nakon što se danas upoznate sa gospodinom Ustamujićem? Prvi sastanak, kada sam došao na mjesto generalnog direktora Sarajevo gasa, prije dvije godine, je bio sa tadašnjom direktorkom BH Gasa i direktorom Sarajevo Gasa. Ono zašto sam ja došao ovdje, ne da budem direktor koji će da ima, ne znam, sekretaricu i da ga voze u Škodi. Moj cilj je da napravimo mrežu i da gasifikujemo Republiku Srpsku. Gasifikovanje Republike Srpske i Federacije je jedan podudaran posao. Moj životni projekat, cilj, jeste da uradimo magistralni gasovod od Sarajevo Gorašte. To je najveći prioritet koji može da ima i Federacija i Republika Srpska. Vi ćete spojiti dva svoja najjača industrijska grada, a mi ćemo time dobiti gasifikaciju malih tih opština sve do granice sa Srbijom. Ja to želim da radim. Ja sam formirao radnu grupu, ali nažalost, iz kog razloga, evo, promjenom ove vlasti, gdje su svi očekivali da će se nešto novo desiti, da će biti bolje, svi projekti su zaustavljeni. Ja ne mogu da shvatim ko može da ima nešto protiv tog strateškog projekta koji smo mi pokrenuli za vrijeme prošle vlade. Ja ne ulazim sad uopšte u političke odnose, ja govorim činjenice. Zašto je to zaustavljeno? Ko ne želi da ima gasifikovano Goražde i da imate toliko jaku industriju? To ne može bez Republike Srpske. Eto, radimo zajednički taj projekat. Zašto se bavimo ovim? I svaki, ja sam danas pričao sa svim kolegama iz gasnog sektora, svi kažu pa mi ovim odbijamo korisnike. A je li bilo neophodno da se danas isključi snabdjevanje plina za krajnje korisnike? Je li ovo sve moglo da se rješava na neki drugi način, a da korisnici i dalje mogu koristiti? Moglo je razgovorom, ali nema razgovora. Nema razgovora. Pa vidite, mi smo finansijski stabilna i potentna kompanija. Nama taj račun jedan ne znači ništa. U konačnici. Nije ovdje stvar financija, ovdje je stvar da li vi možete da nastavite ugovorni odnos, ako ta jedna ugovorna strana to ne poštuje. To je suština. Ja ulazim kao direktor u krivično djelo. Ja sam zato i molio da napravimo sastanke, da pokušamo da nađemo rješenje. Nama nije ovo cilj. Evo ja, posle ovoga sastanka, ja se zaista nadam rješenju. Ja ću sljedeće nedelje odmah da iniciram sastanak svih direktora gasnih preduzeća i da se više ne bavimo ovim glupostima. Da se bavimo ono što je nama cilj, širenje gasne mreže. Ja sam zagovornik da se rade obe interkonekcije, jedna i druga.
i da mi ne zavisimo ni od koga i da imamo redovno snabdijevanje, jeftino snabdijevanje. Trenutno je to Ruska federacija i ja samo mogu da se zahvalim ljudima iz Gazproma koji imaju razumijevanje za sve. Ali da, šta ćemo raditi u budućnosti, to su odluke na nama. Ali ovakvim ponašanjem, da sad, to je neposlovno, to je neprofesionalno, da neko neće sa vama da se upozna i kaže, e, ja ću vama da vratim fakturu. Pa evo sad na BHT, Sarajevo Gaz da se reklamira, vi nama pošaljete fakturu, ja vratim fakturu i kažem, nastavite reklamu svaki dan. Šta biste vi rekli? Dobro, vrlo je jasno. Kako komentarišete tvrdnje koje dolaze iz Republike Srpske od članova Srpske demokratske stranke da se ovo nije dešavalo dok su njihovi kadrovi bili na čelu preduzeća Sarajevo Gas Istočno Sarajevo, da ne pratite sniženje cijena gasa na svjetskom tržištu, da ne pratite istu odluku u tom kontekstu i vlade Federacije Bosne i Hercegovine, te da je sve samo predizborna kampanja? Ne znam kako ćemo mi dobiti glasove u Republici Srpskoj ako isključimo gas u Sarajevu. Imaju li korisnici u istočnom Sarajevu gas? Pa ima, mi smo sad ubacili količine za 3 dana. Ono što smo mi radimo na širenju mreže. Naša gasna toplana u istočnom Novom Sarajevu ima alternativni izvor, to je mazut, vršit ćemo, ali nam nije to cilj. Ja generalno mislim da ljudi koji vode sadašnju Srpsku demokratsku stranku su uništili Srpsku demokratsku stranku. I da mi trebamo iz SNSD-a da budemo uvijek zahvalni Aleksandri Pandurević i tim likovima, jer dok su oni opozicija, mi ćemo vječno biti na vlasti. I evo, ona će dobiti besplatno priključak za gas, jer toliko je učinila za SNSD i toliko nam je pomogla da će doživotno imati besplatno gas od Sarajevo gasa. Malo prije ste rekli da je, a zapravo evo da se još vratimo na taj dio, je li tačno da se ne prati sniženje cijene gasa? Apsolutno nije tačno. Apsolutno nije tačno. Lično sam potpisao odluku isti dan kad je vlada federacije smanjila odluku. Najlakše je paušalno tako reći, neću kažem neki izraz lupiti ili tako nešto reći, e, to nisi uradio i sad ja to treba da demantujem. Ja smatram sebe ozbiljnim čovjekom i vodim ozbiljnu firmu i radim ozbiljne projekte i ne mogu da se bavim sad nekim kome je dosadno, sjedi kući pa tako neke stvari. Na svakom računu stoji kada je bilo smanjenje cijene. Ima odluka koju sam ja popisao, koje prati. Tako da nema. Ja ušte ne znam da je bivši direktor Sarajevo gasa bio u Srpskoj demokratskoj stranci. Možda jeste, možda nije, ali činjenica jedna druga. Sarajevo gas je prodat njemačkom fondu za vrijeme vlade Srpske demokratske stranke i PDP-a. To je kao da prodate autoput. I mi smo uspjeli nad ljudskim naporima da vratimo gasovod u vlasništvo vlade Republike Srpske. Eto koliko su oni bili uspješni kad su gasovod prodali Nijemcima. Suština ove, evo samo jednu dvije rečenice, samo da ljudi shvate šta je suština problema. Sarajevo gas je, dok je bio u vlasništvu njemačkog fonda, tih 25 godina, iz nekih njima razloga, držao nerealno nisku cijenu transporta gasa prema federaciji, koja je bila nekih 5,5 maraka. Mojim dolaskom vlade Republike Srpske, mi smo to vratili na komercijalni nivo. Iz kog razloga? Zato što unutar federacije BH Gasu Energoinvest plaća 33 marke. 33 marke. I sad normalno da je njima, ja njih razumijem, sa 5 maraka kad idete na 14, ali je to tržišna cijena. Nisu više Nijemci fond, nisu više direktori iz SDS-a, direktori pa da vam to. Znate, mi imamo situaciju da je direktor Paljanskog vodovoda, neki izvjesni gospodin Kojić koji je smijenjen, prodavao vodu jeftinije građanima federalnog Sarajeva nego građanima Pala. Ja nisam takav Srbin. Ja nisam takav čovjek. Ja gledam da najviše zaradi preduzeće kojim ja upravljam. Da najviše ostane profit u Republici Srpskoj. Izvinite, ja nisam taj neki Kojić. Ja sam Nedeljko Elek koji želi da ostvari maksimalan profit za preduzeće iz Republike Srpske. Da li to nekom smeta? Smeta. Ali to nije razlog da mi ne razgovaram. Kao što uvažavam da je Energoinvest želi da ostvari svoj profit. Ali da moramo razgovarati. Moramo naći neko rešenje. To je suština biznisa. Svak želi što više da zaradi.
Šta će se desiti ukoliko, kažete, imate zalihe za 3 dana? To je informacija koja je jako važna. Ima i federacija, to znate. Ima, naravno. I to je informacija koja je jako važna krajnjim korisnicima. Ukoliko u ta 3 dana ne bude nekog razgovora, ne bude dogovora, šta će se onda dogoditi? Samo da, znači, do 3 dana. Zavisi sve od potrošnje. Najviše ovdje zavisi od željezare. Ako željezara povuče neke velike količine, onda to neće biti 3 dana, bit će 2 ili možda čak i dan. Nije dobro da dođe do toga. Pozivam i gospodina iz Energoinvesta i njihovog resornog ministra da pročitaju pažljivo odluke. Da pročitaju pažljivo odluke u odluci regulatorne komisije, sve jasno. Oni su prihvatili tu cijenu. I zbog odluke Ustavnog suda nisu uopšte napisali kada ona stupa na snagu. A podrazumijeva zbog odluke da stupa na snagu 8 dana od donošenja. Tako da tu nema ništa sporno. Pozivam ih da dobro razmisle, da dobro iščitaju sve i da mi riješimo ovaj problem da gas krene, da oni prihvate fakturu. Ako žele da idu na sud, sve u redu. Idu na sud i definišemo odnose dok traje sudski proces. Ja mislim da to nije dobro. Ja mislim da mi treba da sarađujemo, da treba da radimo, da trebamo da širimo gasnu mrežu, ne da odbijamo ljude. Jer, pazite, ja sam mislim da smo mi veliki broj ljudi odbili od gasa s ovim našim ponašanjem. Ču reći, pa čekaj, ja sad kupit ću ja pelet neke malo skuplji ili nešto drugo, neću vidjeti da se ovi non stop nešto svađaju. Nemojte to da radimo. Ljudi, imamo ugovor na 3 godine. Imamo ugovor, sve je jasno. Nemojte da se bavimo time, dajte. Ja shvatam, taj gospodin on je čovjek političar, promijenio je 3 stranke, pa sad želi da se dokaže u toj posljednjoj kojoj jeste. Ali nije ovo način. Šta za korisnike? Evo, šta možete da poručite korisnicima? Čuli smo poruku za upravu Energoinvesta i druge donosioce odluka u lancu. A šta imate da kažete korisnicima kako u kantonu Sarajevo, tako i u istočnom Sarajevo? Ja mogu samo jedno da kažem. Sarajevo gas je korektan i solventan partner. Sve svoje obaveze izmirujemo u dan, prema svima. Ako nekome nešto znači, moje izvinjenje za ponašanje ljudi koji nisu stručni, koji nisu dorasli, to su ljudi koji su promijenili po 3-4 partije, pa sad je ovo zadnji voz da mora da se dokaže da uradi nešto jer imenova na 3 mjeseca. Evo, ja ću da se izvinim u njegovo ime građanima Sarajeva. Ali je to sramota federacije što imenujete te ljude na ta mjesta koji ne znaju da pročitaju odluku. On samo treba da uzme da pročita. Ali on je bio na moru, negdje se kupo, ne znam gdje je bio, i nekomu je rekao da to tako treba, ako napadne Nedeljka, Elejka i Dodika, da će dobiti, ne znam, 100 glasova na Malti i on će biti faca. Nećeš biti faca, nećeš imati gasa, majstor. Uopšte se ne radi o tome. Ne vodi se politika na taj način, će napadat mene ili Dodika ili bilo koga. Ovdje pričamo o poslovnom odnosu, ovdje ne treba bude politike, mi treba nastupamo zajedno. Pročitajte i, ne znam kako zove gospodin Daniel Uvijesta, Mirza Ustamović. Mirza i gospodin koji isto danas imao pogrešno tumačenje, koji je jedan korektan čovjek, gospodin Lakić. Ja sam ga upoznao na tom sastavku, izuzetno korektan. Ali i on nije, neko on pročita, nemoj da mu čitaju saradnici. Pročitajte odluku regulatora i sve jasno piše. Pa Energoinvest je bio strana u postupku. Oni su učestvovali u tome. Tu nema ništa nejasno. Vjerujte, napravili smo problem bez ikakvog problema. Nema mjesta za... Nadamo se da će taj problem bez ikakvog problema, kako ste ga nazvali, što prije biti riješen, prije svega zbog krajnjih korisnika, zbog građana, bez obzira gdje oni da žive. Gospodine Elek, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala što ste danas bili gost emisije BHT1 Uživo. Hvala vama i uvijek ću se rado odazvati vašem pozivu. Hvala još jednom. Nedeljko Elek, direktor Sarajevo gasa iz istočnog Sarajeva, bio je naš gost. Ostanite i dalje s nama.